Ruski piloti su bacili poklone u vidu dva Faba 500 UMPC na militante iz 73. motrizovano oklopne vozila brigade centra Ukrajine na jednom od ostrva u blizini Hersona. Sirski insistira na hitnoj upotrebi zapadnih tenkova kod Bahmuta kako bi se stabilizovala situacija i potisnule ruske trupe iza železničke stanice, inače će izgubiti grad. Kiše ne dozvoljavaju oružanim snagama da organizuju kontranapad po bokovima, što znači da je za otključavanje Bahmuta neophodno koristiti vozilo gusenica. Šef Ukrajinske vojne obaveštene službe, Kiril Budanov, rekao je da su Ruska federacija i Ukrajina sada blizu dogovora o razmeni zarobljenika u formatu svi za sve.